Turistička organizacija Srpske i Republička privredna komora uputili su u Ministarstvu trgovine i turizma prijedlog da vlada izdvoji 5 miliona maraka za subvencionisanje putovanja građana na domaće destinacije. Cilj je umanjenje posljedica epidemije virusa korona za ovu privrednu granu, ali i pružanje mogućnosti građanima za ovogodišnji ljetni odmor. Planine, rijeke, jezera, banje, izletišta, etno oaze samo su dio domaće turističke ponude. Pandemija koronavirusa ugrozila je opstanak ove privredne grane, pa su iz Turističke organizacije i Privredne komore Srpske resorno ministarstvo proslijedili inicijativu za subvencionisanje putovanja na domaće destinacije u vidu vaučera. Došli smo do zaključka da bi nekom subvencijom od 5 miliona maraka moglo da putuje 50.000 ljudi. Uzimali smo znači i prosječno i cijene i broj dana boravka na nekoj domaćoj destinaciji, tako da bi se kroz to moglo ostvariti nekih najmanje 250.000 noćenja. Hotelijeri su spremni da snize cijene, ističu iz turističke organizacije, pa bi uz ove vaučere petočlana porodica kraće ljetovanje u prosjeku platila 300 maraka manje. U resornom ministarstvu navode da se takva opcija razmatra. Vaučeri su jedan segment toga u smislu neke podrške koju već vlada pruža. U proteklom periodu je pružila. Imamo i u stvari u narednim danima ćemo usvojiti jednu preporuku u smislu prihvatanja zamjenskih putovanja za aranžmane koje su već zakazani u prethodnom periodu. A iz domaćih turističkih kompleksa poručuju da bi vaučeri dobro došli za opstanak posla i očuvanje radnih mjesta. Sigurno sa korištenjem ovih vaučera da bi bila veća posjeta i bi bilo više onih koji bi dolazili prije svega na noćenje. Jer sad govorimo o Kozari koju više koriste kao izletničku destinaciju za jedan ili eventualno 2-3 dana. S ovim vaučerima sigurno bi taj boravak bio produžen. Da ćemo podstaći ljude da putuju, da će smještajni objekti ostvariti noćenja, a da će sve to biti uz podršku, dakle uz angažovanje agencija iz Republike Srpske. U ovom trenutku rano je za procjenu gubitaka, ali je jasno da je turizam privredna grana koja će najkasnije dobiti priliku za revitalizaciju. Iz Turističke organizacije Srpske smatraju da za putovanje do domaćih destinacija neće biti potrebno posjedovanje takozvanih zdravstvenih pasa.